Odjeljenje za evropske integracije i energetsku efikasnost grada Doboja postoji već 2,5 godine. Iz ovog resornog odjeljenja grada Doboja su istakli da ovogodišnjim obilježavanjem Dana Evrope žele dati podršku sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji, koji je odblokiran 21. aprila, a stupa na snagu 1. juna ove godine. Mi se nadamo da ćemo u narednom periodu, u saradnji naravno sa ministarstvima, na entitetskom nivou, uspjeti dobiti određene projekte i koje ćemo implementirati na području naše lokalne zajednice. Prema riječima predstavnika Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine, lokalne zajednice imaju značajnu ulogu na evropskom integracionom putu BiH. Lokalne zajednice su te koje u najvećoj mjeri sprovode standarde i pravila prilagođavanja standardima Evropske unije. Tako da ja mogu s pravom reći da polovina procesa se odnosi u stvari na lokalne zajednice. Grad Doboj od 2007. godine obilježava Dan Evrope. Zamjenik gradonačelnika Doboja koji je otvorio ovu manifestaciju je podsjetio da su nakon prošlogodišnjih majskih poplava gradu Doboju u njegovoj obnovi sa ogromnim sredstvima pomogle zemlje Evropske unije. Gradonačelnik je u više navrata javno iznosio podatak da je u grad Doboj od strane Evropske unije preko UNDP-a uloženo negdje oko 16 milijuna korektivnih maraka na sanaciju javnih ustanova, javnih preduzeća, infrastrukture u našem gradu. U sklopu ove manifestacije predstavljena su udruženja građana i druge organizacije sa područja grada Doboja, njihove aktivnosti i projekti koji se sprovode ili će se sprovoditi u narednom periodu. U kulturno-zabavnom dijelu nastupile su dobojske mažoretkinje i nekoliko kulturno-umjetničkih društava. Predstavljena je i postavka slika dobojskih slikara, a manifestacija je propraćena i muzikom orkestra Dobojski tamburaši. Na infoštandovima dijeljen je promotivni materijal koji je obezbijedila Direkcija za evropske integracije BiH, koji sadrži osnovna znanja o Evropskoj uniji i procesu evropskih integracija, a sve sa ciljem podizanja nivoa svijesti o vrijednostima Evropske unije i važnosti pristupanja Bosne i Hercegovine istoj.